Poštovani gledalci, dragi prijatelji, eselam aleikum i dobro nam došli u novo izdanje emisije. U njemu su ajeti jasni. Sa nama je muftija Travnički, dr. Ahmed Efendi Adilović. Muftija, eselam aleikum, dobro nam došli. Aleikum eselam, rahmetullahi barakatuhu, hvala vam na pozivu. Allah vam podari svaki hajr. Mi nastavljamo sa tumačenjem ovog kuranskog džuza muftija 26. i ovo je treća emisija u kojoj govorimo o suri El Hujurat. Uh, prošli put smo imali nekoliko zaista lijepih i zanimljivih mm. ajeta i nekoliko uh, jako korisnih poruka mm. što bi rekli do kraja života, jeli da ih nosimo, da ih imamo na umu. Uh, hajde da se podsjetimo muftija na prošlu sedmicu pa ćemo, ako Bog, da nastaviti dalje sa tumačenjem. Ovisno. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Tako je, jako lijepe poruke i jako važne poruke za sako ko hoće da živi u skladu sa Božijim zadovoljstvom, svakom ko hoće da ostvari sreću i na ome i na onome svijetu. I e, između ostalog, evo, rekli smo prošli put da Allah Želešanuhu se u ovoj e, suri pet puta obraća sa jaja Hledine Amenu o vjernici, odnosno malo preciznije prevedeno o vi koji povjerovaste dok Allah s.a.v. tako kaže znači iza toga je nešto važno pa treba obratiti dobro pažnje što Allah s.a.v. govori u prvom ajatu ko smo prošli put potumačili Allah s.a.v. govori o situaciji kada čujemo neku vijest ili kada čujemo nešto od nekoga ako ne poznajemo dobro čovjeka ako nismo sigurni da on neće slagati ili da, da neće čovjek kazati neistinu i tako dalje, da onda moramo provjeriti tu informaciju, a znamo da je to jako važno u, današnje, u današnje vrijeme Zato što, nažalost, pod uticajem medija, pod uticajem kompletnog nekakvog životnog stanja danas, pogotovo pod uticajem društvenih mreža među ljudima, a narešto među našom omladinom, se odomačilo, da kažem, unormalilo, da, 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 da je potpuno normalno i prihvatljivo prenijeti neku vijest, a nismo ju uopće provjerili, a ta vijest možda je potpuno lažna, možda je poluistina i tako dalje. Dakle, takvo ponašanje dovodi do nereda, do smutnje, do problema u komunikaciji među ljudima i zato je veoma važno da a, naredbu Allaha Đelešanuhu primjenimo u našem životu, a to je da proverimo bilo šta što hoćemo dalje da prenosimo ljudima. Između ostalog znamo za ono kako nas Allah Rešanuhu stvarao i da nam je Allah dao dva uha, a jedna usta, jedan jezik. Dakle, poruka je koja imalo razmišlja i o tom segmentu našeg života i o tom je kako nas Allah Žešanu stvorio, da sve što čujemo ne trebamo da prenosimo, nego trebamo da nešto zadržimo u sebi. Između ostalog, to je i ako nismo sigurni da je to što nam neko kaže istina, trebamo da to zadržimo za sebe dok ne provjerimo. A bez provjeravanja nikako to ne prenosti jer možemo nanijeti veliku štetu Uh, drugim ljudima, a možemo naneti i sebi štetu, jer ako je to neistina, onda Allah Zršanuhu će nas uh, za to kazniti. Također u tim ajetima Allah Zršanuhu upozorava uh, ondašnje ashabe i sve vjernike do, do, do Kiametskog dana da smo svjesni da imamo poslanika, sallallahu koji je najodabraniji čovjek od kako je prvi čovjek nastao na zemlji pa do smaka svijeta najodabraniji, najvrijedniji, najbolji, najuzorniji i tako dalje. I nama to treba da bude čast. I mi treba da budemo zadovoljni. Trebamo da osjećamo zadovoljstvo pa Allah nas je počastio svojom riječu, Kur'anom. Pa Allah nas počastio poslanikom, dakle Mogao je Allah šanuhu samo Kur'an poslati i reći evo vam uputa pa se snalazite. Ali ne, Allah nam je dao i poslanika, sallallahu alaihi sallam, ali ako nam ga je dao, onda ga trebamo poštovati. Onda trebamo živjeti po njegovim pravilima, po njegovim o, upustima. Onda ne smijemo dozvoliti da kažemo jeste, ja sam vjernik, ja volim poslanika, ali ja ću drugačije živjeti, drugačije se ponašati. Dakle, ne možemo onda tako postići ono što, što želimo. Jedno je što govorimo, ali počesto je drugo ono što radimo. Dakle, taj neslad trebamo rješavati i trebamo usklađivati. Ako zaista volimo poslanika sa Nalohre i ako ga poštujemo, onda ćemo se truti maksimalno u našem životu da radimo sve ono što je on od nas tražio, da se konimo svega onoga što je on zabranio ili što je tražio da se da ne radimo. Zatim imamo ovaj slučaj gdje Allah Šanohu govori o tome da je Allah Uh, u srca ashaba, a i svih ljudi, poslije svih vjernika, da je on taj koji je omilio iman pravo vjerovanje u, u, i u našim srcima, a da nam je uh, naša srca usadio odvratnost prema pogrešnom, prema krivom, prema lažnom, prema krivom putu, prema nevjeranju, neposlušnosti i tako dalje. I ko taj osjećaj u srcu ima, treba zaista svakodnevno da zahvali Allahu Đelešanuhu. Kod koga je taj osjećaj slab, treba da moli Allaha Đelešanuhu da mu podari jačinu imana, da mu podari da... da uh, ne gleda prema grijehu u smislu uh, što bi ja ono uradio, ali da je dozvoljeno. Dok tako čovjek uh, razmišlja, nešto nije u redu sa, sa njegovim vjerovanje, pa i sa njegovim razumijevanjem vjere i tako dalje. Zato, dakle, vjernik radi ono što s čim je Lanšanu zadovoljan, a sve ostalo vidi kao pogrešno i kao nešto za čim ne treba da žudi i ne treba da žali, jer će na ovaj način dobiti daleko više nešto na ovom je svijetu, ali naravno puno više i na onom je svijetu. I evo, uh, naravno, Allah Šanuhu govori u tim ajetima o smo govorili uh, prošli put, da mi trebamo da budemo zadovoljni s time da nam je jasno da je to od Allaha, da tražimo od Allaha i dalje čorstinu uh, ovaj, vjerovanja i, i upute i, i pravoga puta i da ne sumnjamo da je ono što nam Allah daje uh, za nas najbolje, najispravnije, da to prihvatimo, da se trudimo. I Allah s.a.v. će nas onda učvrsti na pravom putu. U ostalom, kako Allah s.a.v. i kaže u više kuranskih hajeta, inna Allaha ma'al muhsilin, ili wa inna Allaha la ma'al muhsilin, što znači zaista je Allah uz dobročintelje, uz one koji hoće dobro, koje se, koje, koji tragaju za dobrom, koji se trude da samo rade ono što je dobro. I Allah je sa takima. A s kim je Allah? Blagoli se njemu. Po broju ajeta muftija mi smo negdje na sredini ove kuranske sure. Došli smo do devetog ajeta, ona ima ukupno osamnaest. O čemu govore naredni ajeti? Deveti i deseti ajet ove kuranske sure govore o jednoj specifičnosti, a to je o situaciji kada dođe do nesporazuma, do svađe, pa i do sukoba među mu'minima, dakle među pravim vjernicima. Što je vrlo interesantno, Jer mi znamo da muslim je, bilo da. koji ko priznaje Allaha Đalešanuhu musliman, ali mu'min je onaj koji je pravi vjernik koji se trudi u svom životu da se, da se pokorava maksimalno Allaha Đalešanuhu u volji. I interesantno je da Allaha Đalešanuhu kroz ovaj ajet ili kroz ova dva ajeta nam govori i upozorava nas da se i kod pravih vjernika može doći u takvu situaciju da se ljudi posveđaju, da ljudi i zagalaje me jedan na drugog ili njih nekoliko na njih nekoliko ili čak da se potuku ili čak da dođe i do, do sukoba i, i do borbe nekakve i fizičke i, i u ratu i tako dalje. Dakle, to je život. To je život, ali veličinu islama vidimo između ostalog i u tom je što iza takve situacije nudi lijek. Dakle, islam je realan. Nije islam nešto, recimo neka ideologija koja će reći morate biti takvi i onda ne predviđa uopće drugačije situacije. Evo, ta, i takva situacija je bila i među ashabima, nažalost, rijetko, ali znala se desiti da se da među ashabi međuzovno se ovaj, potuku i bore jedni protiv drugih. E, u takvim situacijama, dakle, Allah Jerašanhu nudi izlaz i nudi rješenje, A evo da povežemo to samo sa ovim prethodnim. Takve situacije mogu doći između ostalog i ako nam neko prenese lažnu i neistinitu informaciju. Tako dakle, da je Kur'an potpuno hajde da kažemo jednostavno umrežen. Sve ima svoje zašto i ništa nije bez razloga i, i sve ima zašto je ajet ovaj nakon onoga, pri onoga i tako dalje. Samo to trebamo prepoznati. Dakle, Allah Žešanuhu u devetom ajetu ove sure kaže وَاِنْ تَا اِفَتَانِ مِنِ الْمُؤْمِنِينَ قْتَتَلُوا A ako se dvije skupine ili dvije grupe mu'mina, pravih vjernika, pobiju, potuku, ako se sukobi, dakle, ovdje se misli i na, i na pravi fizički sukob, dakle, jako neželjena situacija, ali moramo i nju imati u vidu i moramo znati kako se ponašati. Jer da je ovo ostalo, recimo, da nije Allah šanhu, to objasnio, onda bi i ashabi, jedni to shvatili ovako, jedni onako, ali Allah šanhu, zbog važnosti te situacije, je e, odlučio da to u Koranu izloži i da da izlaz kako se treba ponašati u takvoj situaciji. Naravno, e, evo i u današnjoj situaciji imamo taj sukob među ljudima pa i među vjernicima. Može biti blaži, može biti jači, ali evo najblaži da kažem sukob je to kad dvojica prestanu govoriti jedan s drugim. Naljute se je jedan na drugi. Vjernik jedan i drugi. Ali eto, desi se, dešava se. Šta radi u takvim situacijama? Dakle, da li samo reći, hajde, šta nas briga, eto, neko on, on, on sebi, on sebi. Ne, ne, vjernik, ako je pravi vjernik, njega interesuje situacija drugih ljudi općento, a pogotovo vjernika. I ne može komšija, recimo, vidi da dvojica ne govore, ne može njemu biti svejedno. I ne možem kada šta me briga, bitno je da sam ja ali kako treba. Nego on mora tražiti načina kako da ih pomiri kako da, da, da se ta situacija normalizuje i kako da budu normalni odnosi među njima. U tom smislu Allah Žešanhu je ovdje kaže, dakle, ako se dvije skupine pravih vjernika uh, sukobe, fe aslihu bejnehuma, izmirite ih. Dakle, sasvim jasno, Allah Žešanuhu naređuje da u takvoj situaciji svi ostali vjernici koji su tu trebaju da urade ono što mogu da ih izmire. Kako da ih izmire? Pa naravno prije svega riječima, razgovorom, ubjeđivanjem, objašnjenjem, govorenjem jednom i drugom, ako su dvojica ili ako su dvije strane, da to nije dobro, da to nisu odluke vjernika, da Allah nije zadovoljan sa tim, da to može odvesti u, u jako teške posljedice i tako dalje. Dakle, razgovorom prvo treba da se da se uradi. Ako ne mogne razgovorom, onda ima i druge metode, a Allah šanhu o tome govori u ovom kuranskom ajetu. Ali suština je dakle, da moramo uraditi ono što možemo, da izmirimo dva koja su posvađana, čovjeka, vjernika, dvije grupe ako među njima ima nesporazuma, problema, a pogotovo ako bi ne do Bog, došlo do, do, do fizičkog sukoba, pa i oružanog i tako dalje. Fe im begat ihda huma alal uhra a ako jedna od tih skupina ipak nastavi napadanje one druge skupine, e to je ta situacija. Dakle, ako nas poslušaju, taman. Riješeno. Al šta ako neka strana ne posluša? opet jedna teška životna situacija, kako se u toj situaciji ovaj, ponašati. Čak jedan, ali mali broj ashaba u takvoj situaciji kada se uh, desila, one su rekli, ovo je fitna, ovo je smutnja, nećemo mi da u to ulazimo, nećemo da se miješamo, jer nismo sigurni da, da. koja je strana u pravu. I to donekle stoji. Međutim, kasnija ulema, kasni učenjaci su rekli da su u pravu oni koji su postupili po ome ajetu. To jeste, pogledali su prosudirali situaciju i rekli koja od ove dvije strane je u pravu. I onda su oni uradili ovo. Dakle, fa in begat ihda huma ala uhra fa qatilu leti Ako jedna od te skupine ipak nastavi napadat onu drugu skupinu, fa qatilu leti tebgi. Onda se borite protiv one koja napada. Dakle, pozivamo, svi ostali pozivamo primirju, izmirenju, smirivanju situacije. Ali ako jedna strana uporno neće, eh onda i ovi drugi se stavljaju u tom momentu na, na, na stranu one, one jedne prve strane i bori se protiv ove dok se oni ne povuku i dok ne karu dobro u redu, hajmo sjest, hajmo razgovarati pa da, da riješimo problem. Dakle, mora se naći ta snaga koja će taj sukob zaustaviti. Ne smije se dozvoliti da sukob bukti, planti, da se da, da ljudi ubijaju, ranjavaju i tako dalje. Hatta tefi'e ila emri dakle, borite se protiv te skupine dok i ona se ne prikloni Allahovom zakonu, Allahovom naređenju i Allahovoj želešanohu smjernici. A to je, dakle, se, ne, nemojte se svađati, nemojte se okomljavati, nego uh, zaustavite sukob i razgovarajte i uh, izmirite se, riješite taj problem. Fe in fa'et, ako se ona prikloni, što je logično, jer onda je ovamo većina, jel? onda je logično da će ta jedna skupina reći pa dobro, hajde, evo, nećemo se dalje tući, hajde, vidimo što, što dalje treba. Fe in faet, aslihu bila adliva aksitu, kar Allah lešanuhu, onda ih izmirite pravedno i budite potpuno pravedni. Dakle dva puta Allah on ovdje govori o pravednosti, mada neki prevodioci kažu ili mofeseri da je u jednom slučaju riječ o pravdi, a u drugoj o pravičnosti. Šta je sa šta je pravda, šta je pravičnost, nemamo vremena da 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 objašnjavamo, ali u svakom slučaju pojenta toga je dakle, da u toj situaciji ako uspijemo dva čovjeka, dvije skupine koji su zaveđeni koji se možda i potuku i dođu do, do sukoba, ako uspijemo da da zaustavimo njihov sukob, eh, onda treba između, među njima pravedno postupiti. Naravno, u današnje vrijeme u našem sistemu imamo mi sudske organe, tužlaštvo, one, pravosuđe i tako dalje, ali evo u ovoj situaciji kada se tamo tek uspostavlja sistem, Allah Žešanuhu govori poslaniku sallallahu sallam i ashabima da trebaju uspostaviti takav način rješavanja problema, a i mi trebamo ono koliko možemo u našoj situaciji u našem komšiluku, u našem sredinu uticati na to da, da, da se ljudi ne sveđaju, nego da se izmirivaju. Pravedno i nekim u Feseri Karu da ovo ovaj je tu znači uvijek i u svakoj situaciji trudite se da budete pravedni. To je zaista jedan od ključnih imperativa koji nam Allah Šanhu naređuje svima nama, a pogotovo onima koji imaju neku funkciju, koji su u nekom položaju i koji su nadređeni drugim uh, ljudima. I ovo, uh, koliko god mi o tome govorili, bojim se da to nije dovoljno, jer ako pogledamo stanje danas kod nas u društvu kompletno, onda ćemo vidjeti dosta zaista slučajeva gdje nadređeni se uh, ne odnose pravedno prema podređenima. Zakidaju ih, recimo, neki ljudi koji imaju svoje firme i kako se odnose prema, prema zaposlenicima, mizerne im plaće daju, pa i zbog toga, između ostalog, naši ljudi odošli van zemlje i tako dalje. Dakle, postavlja se pitanje tih ljudi koji imaju te firme, pa šta vam je cilj? Je li vam cilj da ostanete bez radnika? Ne Nemojte gledati samo sebe. Ako su vaši radnici zadovoljni, dajte im bolje plaće, dajte im bolje uslove, onda ćete i vi imati bolju situaciju, ako Bog da veću zaradu i tako dalje. Ali, dakle, ta pravednost je veoma važna od najmanjeg do najvišeg nivoa, od svoje kuće. Dakle, roditelji su zaduženi za za svoju djecu, al tako. I roditelji također mogu biti nepravedni prema svojoj djeci. Pa evo vidimo sad i pojave neke u najnovije vrijeme da neka djeca su zapostavljena u odgoju, da su prepuštena ulici, da su prepuštena došim mrežama i da onda ta djeca se uh, potpuno uh, nepravilno usmjeravaju u svom životu i da onda dolazi do ovoga, do onoga i do evo masovnih ubistava čak u, u posljednje vrijeme. Zato je dakle veoma važno da a, u svim svojim postupcima maksimalno se trudimo da budemo pravedni. A kažem i opet ponavljam naglasak je na onima koji su na odgovornim funkcijama. Što je veća funkcija, veća je odgovornost. I u tome imamo jako lijepe primjere od poslanika s.a.v. do a, prvih a, halifa. Poznati su recimo slučajevi Omera koji koji se kao običan čovjek prikradao nekim kućama da čuje šta se govori, kakva je situacija i kada bi nalazio neke siromašne ljude koji nemaju nemaju dovoljno jest, on bi lično išao kao kao pojedinac, a ne kao halifa te države, pa bi na leđima njima donosio pa im ovaj, objašnjavao i govorio i tako dalje. Dakle, vjernik kako je na određenom položaju, on će se truditi da, maksimalno bude pravedan, da sačije pravo ispoštuje i na taj način ćemo imati naravno sretnije i zadovoljnije društvo. Inna Allaha yuhibbul muqsitin. Evo ovaj ajet Allah čarno završava sa ovako lijepom konstatacijom. Zaista Allah voli one koji su pravedni. Dakle, i to treba da nam bude motiv. Ako hoćemo da steknemo Allahov zadovoljstvo, trebamo da se trudimo da budemo pravedni. A na tu temu ima puno hadisa, između ostalog u nekim hadisima a, poslanik sallallahu alejhi ve sellem govori o tome kako će na onom svijetu oni koji budu pravedni na dunjalu, pogotovo ako su na nekom položaju pa prema onima a, kojima naređuju, ako su pravedni, da će im Allah dželešanu dati takvu nagradu da će oni biti na onome svijetu, na mimberima, dakle na nekim položajima, u nekim posebnim situacijama, mimberima od dragulja. U nekim hadisima se navodi od svjetlosti i to u blizini Arša, u blizini Allaha Đalešanova, dakle bit će posebno izdvojeni i nagrađeni. Zato e, maksimalno, maksimalno trebamo da se trudimo u našem životu da ni prema kome nepravdu ne učinimo, nego naprotiv samo ovaj, pravedno pošteno i onda možemo očekivati ono što želimo i od ljudi, a i od Allaha Đalšanu. Kratka pauza muftija pa ćemo se vratiti tumačenju sure El Huđurata. Poštovani gledalci, ostanite uz televiziju pet. I evo, nakon na kraće pauze, ponovo smo u našoj emisiji, nastavljamo dakle sa tumačenjem sure Elhudžurat, došli smo do desetog ajeta. Muftija, šta nam kaže ovaj deseti kuranski ajet? Deseti ajet nastavlja temu koja je započeta u devetom ajetu, a to je taj sukob između ljudi, pogotovo između vjernika, dakle, Uh, može da se desi, jer to je život, ali trebamo znati uh, pravila ponašanja i u toj situaciji. To su najispravnija i najbolja uh, pravila ponašanja. Allah R.A. u 10. lajetu kaže innamel mu'minuna ihvah zaista su vjernici braća. Znači, to ovako prevodi i to je dobar prijevod, ali uh, ipak ako gledamo malo detaljnije to značenje mu'min, rekli smo da znači pravi vjernik. Mogli bismo prevesti zaista su pravi vjernici braća i to onda daje dodatno značenje. To je e, način izražavanja sa malo riječi i puno se toga kaže. Jer ako Allah Čanu zaista su vjernici braća, puno toga nam je jasnije. Dakle, kako god brat prema, prema bratu želi samo ono što je dobro, kako se sa njim neće svađati, kako ga neće zakidati, kako ga neće lagati, nego ćemo gledati na svaki mogući način da mu pomogne jer su braća, ovdje se ovaj, prije svega misli na, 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 na dakle, braća po, po krnom srodstvu. Svi vjernici trebaju da budu kao rođena braća. Međutim, ako pogledamo opet u životu vjernika na osnovu Kur'ana i na osnovu hadisa poslanika, ta veza između vjernika treba da bude jaka i u nekim situacijama može nadječati ovu krvnu vezu. Jer znamo da je bilo ashaba koji su voljeli vjernike I, i gledali da im pomognu maksimalno, ali znalo se desiti da njihov neki najbliži neće da prihvati pravi put, da je na suprotnoj strani, pa se čak znalo desiti da, da se bore jedan protiv drugoga. Dakle, krvna veza je važna, ali nije presudna. Presudna je ova veza o kojoj Allah Hašanuhu govori. Dakle, sa ovim riječima, Allah Hašanuhu na puno šalje poruka, a to je da trebamo prema vjernicima da se odnosimo na najljepši, najbolji način kao prema rođenom bratu, pa i bolje. Između ostalog znamo za hadisu u kojem poslanik s.a.v. kaže da su vjernici poput jedne građavine kada god jedan ili poput jednog tijela. Ako je poput građavine, onda kaže cigla se na ciglo naslanja. Dakle, trebamo se naslanjati jedne druge zajednički biti, a u drugom hadisu kaže poslanik s.a.v. da su vjernici kao tijelo kad god jedan dio tijela oboli, sav ostali organizam, svo tijelo se pridruži, dakle, saučestvuje u tome po groznici, po nesanici i tako dalje. Ili hadis u kojem poslanik se na Allahu kare da Allah pomaže svakoga onoga ko pomaže drugom čovjeku. Dakle, ako pogotovo ako smo isto mišljenici, ako smo na pravom putu, naravno da ćemo se truditi da pomažemo ljudima, da pomažemo vjernicima, A ako im budemo pomagali, i Allah Želšanohu će nama pomagati. <kuh> dakle, ovo je u kontekstu ove situacije da, da. sukoba među, među vjernicima. Fe aslihu bejne ehavajkum. Pa izmirite vaša dva zavađena brata. Dakle, interesanto je da je Allah opet i u takvoj situaciji, čak i kada se sukobe dva vjernika ili, ili dvije grupe vjernika, ne, taj epitet vjernika i pravog vjernika ne gubi čovjek jer on uh, misli da je, da je ispravan i da postupa ispravno, ali on ostaje vjernik. Ima nekih grupacija uh, kroz povijest Islama koje smataju da čovjek ako počini veći igri, veliki grih, a veliki grih je i, i, i borice protiv drugog čovjeka, uh, pogotovo vjernika, da u tom slučaju čovjek uh, prestaje biti osiman. Međutim, po ehle Sunnetu, al koje mi pripadamo, on ako počini veliki grih, Uh, on je griješnik, ali ostaje vjernik. I evo to je Allah šanhu potvrđuje ovim riječima. وَتَّقُوا اللَّهَ لَعَلَّكُمْ <clears throat> I bojte se Allaha da bi vam se on smilovao, da bi se prema vama smilovalo doslovno, kako, kako to se kaže u ajetu. Dakle, bojte se Allaha, govorili svo o tome više puta. Uh, nije to samo ono bojanje i strah, <clears throat> nego je to uh, činjenje onoga što Allah voli, a klonjenje onoga što Allah šanhu zabranjuje, E dakle, na taj način trebamo da se ponašamo, da postupamo i onda će, onda možemo očekivati Allahu Đelešanuhu milost. A znamo i ajete, tumačili smo ih i nedavno, o tome, ruhama u da vjernici trebaju da budu samilosni jedni prema drugima. To nam je također jako potrebno u današnje vrijeme, jer u današnje vrijeme je, nažalost, prisutna grubost u komunikaciji, pogotovo u raspravama, u svađama ljudi jedni prema drugima. Tako da mi trebamo da slijedimo ove upute i bit će nam bolje u našem životu. E, ostaje još 11. ajet uh, <kuh> za današnju emisiju koji je također veoma važan i koji govori o tim ljudskim komunikacijama i o problemima među ljudima u komunikacijama, a također počinje sa ja i dinamenu. Dakle, ovo je četvrti put da Allah će Lešanohu oslovljava one kojima se obraća sa ja i hledi namenu, što znači o vi koji povjerovaste, o vjernici ili o vi koji povjerovaste. Dakle, samim tim Allah šanohu njihovu pažnju privlači da se oni usresede i da znaju da iza toga slijedi nešto važno što im treba da kaže. Šta je tu? Dakle, o vi koji povjerovaste, la jeshar qaumum min qaumin, uh, neka se ljudi ne i ne rugaju drugim ljudima. Dakle to je također danas jako o, prisutna pojava a, i u ličnoj komunikaciji, ali e, za izaleđa na društvenim mrežama da ljudi govore loše o drugim ljudima, bez mjere da se svađaju i tako dalje, to naravno nije odlika pametnog i kulturnog čovjeka, a kamoli vjernika koji nastoji da usloži svoj život maksimalno sa Allahim dželešanu za zadovoljstvom. Dakle Ruganje drugim ljudima, nazivanje pogrednim imenima, svađa sa ljudima ne može ničim dobrim rezultirati. Rezultira samo o, o, pogoršanjem o, međuskih odnosa i lošim stanjem o, kod ljudi i naravno do, doprinosi dodatno nesreći ljudi u životu na ovom svijetu. Zato Allah Šanhu to potencira i kaže nemojte se izdrugivati, neka se jedine izruguju sa drugima, asa en enjekunu hajrem minhum jer su možda oni bolji od njih. I to je zaista vrlo, vrlo mudro rečeno. Mi vidimo, možemo i propoznati u nekim situacijama da se čovjek smijava sa nekim tamo, a ovaj težih grijeha ima i težih postupaka nego, on, nego onaj tamo. Tako da mi trebamo osvojiti to pravilo koje nam Allah šanuhu nalaže, da mi ne ocjenjujemo ko je kakav. Pogotovo da, da pogledne riječi ne, ne upućujemo drugima, jer Allah zna samo ko je kakav i on će to na kraju presuditi. A mi ako se budemo bavili drugim i govorili mu ovakav si, onakav si ili ovakav je, onakav je, znači sebe zaboravljamo, sebe ne, ne, ne kontrolišemo, sebe ne čistimo i odmah smo mi u problemu. Dakle, pojenta je u tome da se mi fokusiramo na svoje nedostatke, da njih ispravljamo, a ne da se fokusiramo na tuđe nedostatke i da ljude uh, izrugujemo. Vola nisa un min nisa in hasa en je kunne hajren min hun. Isto tako kada je neka to ne rade žene prema drugim ženama. Ovo prvi se dio odnosio na muškarce, a sad drugi dio na, na žene. Dakle, isti status. Opet, to je ono što smo govorili da u nekim situacijama potpuno isti status imaju muškarci i žene. To im Allah šanohu daje, Islam im to daje. Dakle, ni ljudi, ni muškarci, ni žene ne smiju da se izrugivaju sa drugima i ne smiju da ih pogledno nazivaju, jer to vode vodi lošem i vodi uh, poremećaju odnosa među ljudima. Wala telmizu enfusekum i ne kudite jedni drugi. Wala te nabezu bil alqab i nemojte se nazivati pogrdnim nazi nadimcima, pogrdnim imenima i tako dalje. I ovoga znamo da, da, da nas, da, nažalost, imamo jako puno da ljudi jedne druge oslavljavaju koje kakvim pogrednim nazivima i imenima, ali interesantno da je to bilo i u vrijeme objavljivanja Korana. U komentarima ovih ajeta se navodi kada je, kada je poslanik s.a.v. došao u Medinu, sad govore Ensarije, kod nas je svaki čovjek, pored svog imena, imao još nekoliko kova nadimaka i obično su ti nadimci bili loši. E to je to kad, kad su ljudi bez upute, bez pravog puta, kad se ponašaju po svojim, po svojim čefovima. Dakle, Allah Žanu to kritikuje, ne dozvoljava, a i mi u današnje vrijeme. Pa kultura naša bi nas trebala uh, upozoravati da, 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 da to nije kulturno, da to nije normalno, da, da ne treba tako se raditi, pa onda naša pamet, a onda svakako naša vjera. I evo Allah Jeršanuhu izrično zabranjuje da se ismijavamo sa ljudima, da ih nazivamo pogrednim imenima, da a, ih nazivamo a, bilo čime što je, što je negativno i toga trebamo jako čuvati. A recimo u današnje vrijeme vrlo često se kare seljak šta hoće time da kaže, eto, je li on građan, je li on kulturni, je li on pametni. Dok on nekoga oslovljava kao seljak u ne, negativnom smislu, znači sa njim nešto nije u redu. A ko je bolji u jedni to Allah za zna. Bi se li smo u fosuku, iman, kar je Allah ružno li je takvo postupanje i takvo grešenje, badali iman, nakon što čovjek prihvati pravi put, nakon što čovjek povjeri. E to je to ovi koji povjerova ste. Dakle, ako ste povjerovali, evo da nemojte to raditi. A ako ste povjerili da to radite, nešto tu nije u redu. Zato, dakle, treba prispitati svoj iman i ponašati onako kako Allah Zeršanohu traži. U mjetub, fa ulaike humu A oni koji se ne pokaju, oni su zaista silnici i oni su nepravedni. Dakle, Allah Đelešanuhu upozorava da je to nazivanje drugih e, pogradnim imenima, izrogivanje studima, da je to e, zaista veliki grijeh i da se mora pokajati čovjek za to i tražiti halala od onoga koga je uvrijedio, e, govorio, kazao loše i tako dalje. Jer kada Allah Đelešanuhu, a oni koji se ne pokaju zbog toga, oni su zaista silnici i nepravedni. Prema kome je nepravedni? U tefsirima se to može e, lahko naći prema tim ljudima koje tako nazivaju, ali prema samima sebi, jer će kasnije odgovarati kod Allaha Đalešanuhu za to. Dakle, sve u svemu jedna jako važna životna situacija gdje smo danas daleko ispod ovoga stepena i ovog nivoa koji Allaha Đalešanuhu zacrtava. I evo mi ako ćemo izlaziti iz naše situacije po ovom pitanju, poslušajmo naredbe Allaha Đalešanuhu i poslanika Salonoha Veseljne prema ljudima se fino odnosimo onako kako bismo željeli da se prema nama odnosi. Nemojmo ih nazivati ne pogledni imenima, nego na najljepši način i pokušajmo ljudima samo pomagati, a ne odmagati i onda ćemo oko Bog da imati bolje međuske odnose, bit ćemo sretni i zadovoljni i ostvariti ono što želimo i na ome i na onome svijetu. Ja molim Allah Režanhu, da nam to i podari. Amin. Amin. Zaista lijepa kuranska sura, sura Huđuraca, kojom bismo se evo muftija na osnovu ovoga, barem što smo do sada kazali, trebali družiti češće, voditi računa ovim kuranskim ajetima, nažalost, mnogi padamo na njima. Pa do iduće sedmice, ako Bog da, jedva čekamo naše druženje. Inšalno. Poštovani gledalci, hvala vam za pažnju. Vidimo se, ako Bog da, za sedam dana u istom terminu. Do tada, esalamu alaikum.